Popuštanje strogih mjera uvedenih radi suzbijanja epidemije virusa korona premijer je najavio preko Twittera. Marković naglašava da uz primarni zadatak zaštite zdravlja građana, Crna Gora mora da nastavi ekonomski i društveni život. Zatražio sam od ministara i starješina institucija da pripreme precizan i održiv plan ublažavanja donijetih mjera u više faza tokom narednih 45 dana, a počev od sutra. Faze će, pojašnjava premijer, zavisiti od spremnosti da se sačuvaju rezultati u suzbijanju epidemije, što je preduslov ekonomskog i društvenog oporavka. Vlada i nacionalno koordinaciono tijelo učinit će sve da u narednim sedmicama, također postupno i odlučno, stvorimo uslove za oslobađanje građanskog, preduzetničkog i stvaralačkog potencijala. Oglašavanje crnogorskog premijera uslijedilo je nakon što je veliki broj evropskih i zemalja u regionu počeo sa ublažavanjem mjera. Relaksiranije funkcionisanje i postepeni početak rada malog i srednjeg biznisa tek je međutim prvi korak na teškom putu ekonomskog oživljavanja. To sugeriše i dekan ekonomskog fakulteta u Podgorici, navodeći dva moguća scenarija saniranja posljedica epidemije, kroz smanjivanje plata ili zaduživanje. On glasa za zaduživanje, i to kroz aranžmane koje je Crna Gora dugo izbjegavala. Ne treba smanjivati plate, jer je to veliki dio tekuće potrošnje i da ne treba dođe do pada životnog standarda. I drugi način je da se dodatno zaduži. Nikada nije postojalo veće opravdanje za dodatni zaduživanje nego što je u ovom sada trenutku. Preko dijela koji se odnosi na Svjetsku banku, negdje oko 250 miliona, kroz dio možda novog aranžmana sa Međunarodnim fondom do nekih 80 miliona, kroz dio nekih dodatnih ulaganja koje treba da povuče Crna Gora kroz različite druge institucije, očekujem da će Crna Gora u tom dijelu da će biti potrebno između 550 i 600 miliona eura. Zaduživanje, kaže Milović, treba da prate investicije u proizvodna preduzeća, poljoprivredu i turizam, a već sada bi se, dodaje, trebalo pripremiti za eventualno otvaranje granica 15. juna ili 1. jula. Moramo da budemo spremni za ono što je jedan smanjeni talas koji ćemo imati u dijelu turističke privrede. Jer moja su očekivanja da ćemo možda eventualno u julu i avgustu mjesecu imati jedan dio aktivnosti koji se tiče segmenta, znači same turističke privrede. Iz asocijacije menadžera Crne Gore sugerišu šta bi trebalo učiniti hitno. Da se otvaraju pod hitno sve one prve male radnje, mala preduzeća, porodična preduzeća koja su naredbom zatvorena, a koja će poštovati mjere nacionalnog koordinacionog tijela, poštovati fizičku distancu, pod hitno se mora osmisliti strateški i krenuti u prestrukturiranje privrede. Osobito proizvodnja hrane, smanjiti pod hitno uvoz time što će se forsirati domaći proizvod. Poslanica Evropskog parlamenta Tanja Fajon ocjenjuje da će kriza izazvana pandemijom imati neviđene posljedice na ekonomski i društveni život. Ona je za agenciju Mina rekla kako zemlje Evrope moraju stvarati snažniju i sveobuhvatniju strategiju koja će pomoći siromašnijim zemljama, te da bi sve zemlje Zapadnog Balkana trebalo da budu uključene u zajednički evropski odgovor.